u porobljenom društvu je teško naći pojedince koji mogu da izađu na kraj sa svim tim stvarima. Rizici su veliki, neko može glavu da vam skine, nemate osjećaj da vas bilo ko podržava. Umešao se Zapad tako što je konačno rekao, znate šta, mi ćemo dati podršku kvalitetnim pojedincima u ovoj zemlji, ako nikakvu drugu, onda moralnu. Američki ambasador i ove dve tužiteljke, što ih je smenio javni tužilac višeg tužilaštva u Beogradu, Nenad Stefanović, njih je smenio zato što su one dobro radile svoj posao i istraživale korupciju. On je rekao, sad ću da vas pomerim da ne možete da istražujete tu korupciju, i smenio ih je. Njih je primio američki ambasador. Dakle, takve podrške su neophodne da bi se u ovakvom porobljenom društvu pojedinci osetili da neće biti ostavljeni sa strane, da ima neko ko će ih ceniti i neko ko će im aplaudirati. Zbog brojnih manipulacija koje ovaj režim vršio čitavu deceniju prema Zapadu, Zapad nije davao takvu jasnu podršku onima koji otkrivaju korupciju ovdje, jer korupcija, kada otkrijete korupciju, vi ste otkrili korupciju vlasti. Ne možete da otkrijete korupciju opozicije kada opozicija i nije u ministarstvima. Svaka korupcija je vezana za vlast. I sada, dakle, imamo konačno taj input koji sve više osokoljava pojedince i daje im hrabrost da mogu da se bore, da mogu da kažu ono što zaista misle, jer osjećaju da nekako ako stvari krenu nizbrdo, prvo da će Zapad snažno sankcionisati ovaj režim ako oni budu napadali pojedince koji se bore protiv korupcije i kriminala, i onda zbog toga se stvara jedna pozitivna atmosfera da pojedinci mogu da reaguju. Nama je to falilo deceniju, sada se ponovo to nazire. Dobri ljudi uvek moraju da budu povezani i naši dobri ljudi iz naše zemlje moraju da budu povezani sa dobrim ljudima iz drugih zemalja i tu da nađu podršku u situaciji kada ih diktatorski režim napada zbog toga što rade svoj posao.